12 sati i 13 minuta. Državna tužiteljica Dijana Kajmaković u pratnji pripadnika SIPE ulazi u mostarski kabinet predsjednika Federacije BiH Živka Budimira i započinje pretres. U tom momentu u kabinetu se nalazio Ivan Knezović, jedan od svjedoka insajdera u predmetu Budimir. Upravo je Knezović prema planu tužiteljstva ranije trebao predati označeni novac Živku Budimiru u takozvanom simuliranom otkupu. S obzirom na to da Budimir nije bio u uredu, plan je propao. 18 minuta nakon što je ušla u Budimirov mostarski kabinet, tužiteljica Kajmaković izvodi Knezovića u hodnik koji je pod videonadzerom. Sugeriramo gdje će sjesti. U tom trenutku Jan Knezović svojom lijevom rukom drži torbicu u kojoj se nalazi označeni novac. Više puta Knezović bezuspješno pokušava torbicu s novacem ubaciti u kutiju za odlaganje kišobrana koja je pored vrata kabineta živka Budimira. Napokon u 12 sati 39 minuta pripadnik Sipe okreći leđa Knezoviću koji koristi priliku i torbicu s novcem ubacije u kutiju za odlaganje kišobrana. Nekoliko sekundi poslije Knezović se počinje udaljavati od kutije. Prelazi na drugu stolicu, a nedugo potom na treću, 20 minuta poslije tužiteljica Kajmaković naređuje pripadnicima SIPE da odvedu Knezovića. Tom prilikom Kajmaković i Knezović razmijenjuju nekoliko riječi. Do kasnije, inspektori SIPE vraćaju Knezovića na mjesto pretresa kojim rukovodi tužiteljica Dijana Kajmaković. Nedugo nakon toga Knezović ponovo odlazi u pratnje inspektora Sipe. No tog dana Ivan Knezović nije uhapšen. Tužitelji ga nisu uhapsili ni mjesec poslije. Torbica sa označenim novcem koji je ubacio kutiju za odlaganje kišobrana ispred kabineta Živka Budimira nije se našla na spisku dokaza koje je tužila što predložilo sudu BiH. Gdje se nalazi torbica i novac za sada niko ne zna. Jedino je poznato da tužiteljica Dijena Kajmanković za Knezovića nije predložila pritvor.